Poštovani gledatelji, dobro večer. Evo nas u još jednom pres klubu. Čini se da se predizborna kampanja zapravo zahuktava. Čitav niz velikih kapitalnih događaja ovih dana stiže u Hrvatsku. Jedan od njih je svakako Agrokor. Još jedna smjena u vladi i naravno Vukovar kao mjesto sjećanja, kao mjesto pijeteta za ljude koji razumiju šta je to i kao mjesto u kojem je potrebno napadati, kao što se vidi, u kojem je potrebno oskrnavljivati koliko je god moguće zapravo najveći hrvatski spomenik i najveći hrvatski mit, a to je Vukovar. O svemu tome večeras sa starim gostom pres kluba, profesorom Josipom Jurčevićem. Poštovanje, dobrodošli. Dobro večer vama i svim slušateljima i gledateljima. Domovinski pokret je po najnovim anketama pretekao Most. Mislim da je to prvi put u ovoj godini i toga sad izbacuje kao zapravo prvu, glavnu i najvažniju domoljubnu, konzervativnu, kako god hoćete, desnu opciju u zemlji. Koji su čimbenici na to utjecali? Pa možda treba podsjetiti da to zapravo nije iznenađenje, jer Domovinski pokret je jedina stranka, a ankete se često provode, koja u kontinuitetu neprekidno raste, što na neki način pokazuje ozbiljnost, to je sadržaj rada, upornost i snagu u konačnici, što je iznimno bitno u političkoj ponudi koja se nudi u predstojećim izborima. Dva su osnovna razloga te snage, ili sve veće snage Domovinskog pokreta i te stabilnosti usprkos ovom neograničenom granatiranju prekomjernom koje se događa. Jedno je objektivna situacija u Hrvatskoj i ta situacija, kao ja bih to usporedio sa 1991. i Vukovarom, gdje je Vukovar bio hrvatska sinteza, gdje su se spontano svi okupljali. Dakle, Vukovar nisu branili samo vukovarski branitelji, dakle, iz Vukovara, nego, dakle, to je bila spontana sinteza svekoliko Hrvatstva, uključujući strane dragovoljce. Dakle, iz svih dijelova Hrvatske, sa Brača, iz Rovinja, dakle, teško je naći negdje neki kraj odakle netko nije došao dragovoljno braniti Vukovar. Jer to je tada bilo, dakle, pitanje vojnički, politički, pitanje opstanka Hrvatske. Slično je sada, dakle, na drugi način, identitetski, simbolički, dakle, nemoguća misija koja se obavila 1991. godine kada je Hrvatska obranjena. I na zapravo tom simbolu Vukovara, koji nije samo simbol žrtve, on je simbol herojstva i hrvatske pobjede, gdje je na tu pobjedu krunu stavljena zapravo 95. Oluja. Tako da sve teške situacije, Hrvatska je danas razorena u ovom hibridnom protuhrvatskom ratovanju kolonizacije, dakle masovnog, dakle, danka u krvi kakav nikada u najtežim razdobljima povijesti nije bio. I ukazuje se opća društvena, nacionalna, državna potreba, jel, da se pojavi neka snaga koja će okupljati. Tako da nije čudno da je Domovinski pokret neprekidno prepoznat usprkos svim ovim događajima. Rekao bih, kao što je Vukovar bio prekomjerno, dakle, izvan svake mjere, suludo granatiran tada 1991. Tako se sada događa neprekidno Domovinskom pokretu. Kao što vidimo, krug onih koji udaraju na Domovinski pokret iz svih oružja, uključujući čak i one koji su na toj listi ušli u Sabor pa onda otišli i tako dalje, zapravo ipak je hrvatski narod kao 1991. pokazuje zrelost i rekao bi tu su negdje ti čimbenici, dakle, koje treba tražiti. I drugo, dakle, to je jedan opći razlog, dakle, društvena potreba, rekao bih, za jednom takvom snagom, pokretom koji okuplja, dakle, na ovoj vrijednostnoj razini. I zapravo u tom granatiranju prekomjernom koji se događa na Domovinski pokret pokazuje se čvrstina i snaga. I kad se gleda, evo, samo predsjednik koji je vrlo važna i simbolička osoba, može se vidjeti koliko testova je on zapravo izdržao u proteklih godinu dana, pogotovo u posljednje vrijeme, ali što opet nije iznenađujuće, bez obzira na svekoliko granatiranje. Dakle, on je već davno položio ispit u Vukovaru kad se radi, dakle, o organizacijskom vođenju, dakle, rekao bi, premijerskoj ulogi koja pazi na gospodarstvo, razvoj jednom Vukovaru gdje se vodi hibridni razarački rat koji je bio razoren kao Hirošima. On je htjeli, ne htjeli, dakle, pošto je gospodarstvo i taj gospodarski prosperitet mjerljiv, dakle, dobiva nagrade kao najuspješniji grada, s time i gradonačelnika, kao njegova čelna osoba. Dakle, to je jedna dimenzija, rekao bih, pragmatična, politička, koja je jako važna u ovoj razorenoj, zapuštošenoj, gospodarski i na drugi način upropaštenoj Hrvatskoj. A drugo je, dakle, za mene dugoročno daleko važnije, dakle, ta identitetska snaga koju je on pokazao, dakle, i onom kritičnom trenutku prijelomnice u HDZ-u, kada je jedini pružio otpor onim velikim legendarnim skupom u Vukovaru. I ako gledamo njega kao u tome smislu, dakle, do danas, dakle, on je ojačao, a s time i
I time domovinski pokret i onda, dakle, to je prepoznato usprkos svemu ovome, kao što kažem, Vukovar bio te 91. Prepoznat kao ključno mjesto gdje se brani Hrvatska. Rekao sam, domovinski pokret je pretekao most, zato jer to natjecanje traje zapravo cijelo vrijeme. Pa ne bi, možda u pitanju ste postavili, dakle, kod nas je ta zastarjala metodološki, a pogotovo, dakle, jedna komunistička jednoumna mantra da je sve crno-bijelo. Dakle, svi znamo, jel, osim daltonisti, ali i oni znaju, ako možda ne razlikuju boje, dakle, da je svijet prebogat koloritom. Prema tome, ta metrika, dakle, lijevo-desno, jednostavno ne stoji. Iako gledamo po tome, neku etiketu ili percepciju desne stranke dobio je HDZ, koji je zapravo najviše nacionalnih interesa prodao, dakle, što bi kao nekakva desnica. Ne, a kad gledamo, dakle, socijalne interese, nazovimo SDP, nekakva lijeva stranka koja je najviše socijalnih interesa. Izdaja, da. Ali kad pogledamo opet ono što je doktorica Budimir, dakle, dvije sjajne knjige, dakle, sa nizom podataka o tim takozvanim, nazovi elitama, ja bih rekao oligarhijama, prije 90. nakon 90. tu nema promjene. I tu su objavljene, dakle, statistike da je preko 100.000 ili oko 100.000 članova SDP-a jednostavno ono birokratski preselilo u HDZ, a od nekakvih nešto manje od 300.000 članova SKH, dakle, samo ih je 50.000 ostalo u SDP-u, jel, koji danas doživljava, dakle, i ne može iskoračiti. Tako da, dakle, ta metrika ne stoji. Ako želimo definirati domovinski pokret, onda je on sigurno, dakle, riječi suverenizam, dakle, nacionalna svijest, identitet koja se temelje na vrijednostima domovinskog rata. I to nepokolebljivo zastupa i okuplja, jel, zapravo, da bi na sljedećoj seriji izbora se to politički realiziralo i spasila Hrvatska. Kad sam rekao da je domovinski pokret pretekao most jer to natjecanje traje, htio sam vas pitati u čemu je zapravo problem sa mostom. Recimo, Bulj kao najdesniji član Mosta koalira u sinu sa SDP-om već 3,5 godine. Dobro, koliko ja znam, Bulj nije član Mosta, jel? Nije, da, ali nastupa kao mostovac, dio je ukupne priče, da tako kažem. S druge strane, Most je u koaliciji s Puljkom. U čemu je problem zapravo sa definiranjem Mosta u tom kontekstu? Pa dobro, Most kao grupacija ili stranka ili pokret, kako se već oni nejasno i raznoliko definiraju, on je neku svoju kulminaciju sigurno imao onda kad je bio na vlasti, zapravo kad je mogao ključnu boljku Hrvatske, a to je korupcija. Oni su imali, rekli, i ministra policije i ministra pravosuđa i to je bio potpuni slom. Danas je jasno, dakle, su to bili potpuno promašeni kadrovi i nisu zapravo ništa u tom smislu iskoristili tu povijesnu prigodu. To je već tada bila iznimno heterogena skupina, ako možemo tako reći, dosta brzo skupljena, ima razne glasine, ali nećemo u to ulaziti, dakle, ko je to financirao i tako dalje. Međutim, ta heterogenost i međusobna nekohezija se vidjela već gotovo prvi dan, jel, kad je gospodin Prgomet istupio. Jel, kad ste već spomenuli Miru Bulja, dakle, on je, to treba naglasiti, dragovoljac Domovinskog rata, bio je HDZ, ja mogu da sam s njim neka vrsta prijatelja, ako se on slaže s ime, dakle, tako da sam donekle i pomagao u tom njegovom procesu kad je vrlo rano izašao iz HDZ-a, što tada nije bilo jednostavno, dakle, i mukotrpno gradio svoju političku karijeru i ja mislim da on neće, ili se nadam sigurno da on neće u ovom vrijednostnom smislu kapitulirati. Jel? Nije član Mosta, dakle, neki drugi, to je već bilo javno korišteno, dakle, jesu, nisu članovi Mosta, što se s time događa. Tako da ne bih ja tu domovinski pokret ni u ovom idejnom, ideološkom, vrijednostnom, pa ni političkom smislu uspoređivao, dakle, sa Mostom kao nekakvom konkurencijom. Svako ima pravo na svoj put, glasači će to prepoznati i kazniti ili nagraditi. Ali Most je sigurno zanimljiv fenomen, ali mislim da to možemo neku posebnu emisiju. Dobro, ja sam još jednu stvar htio reći. Zašto govorimo o Mostu? Zato jer se već ocrtava se neka priča. SDP možemo i Most, jedna varijanta. Jučer je Čačić objasnio da se na centru skupljaju njegovi reformisti, Fokus, IDS i da tu sanjaju nekih 6-7 mandata. To je varijanta koja ide pod kapu i pod kišobran Milanovića, koji zapravo to sve skupa pokušava objediniti. Naravno, stvar će jako teško funkcionirati. Tu je Raspudić izmislio, da tako kažem, pojam ideološkog moratorija. Je li taj ideološki moratorij održiv i moguć na kraju kraja?
Pa to su sad ove dvije teme, pa možemo od ove druge koja je vjerojatno atraktivnija. Dakle, ideološki moratorij je pogotovo u jednoj ovako razorenoj hrvatskoj identitetski, znači gdje još uvijek nemamo elementarno suočavanje sa mega zločincem Josipom Brozom Titom i tim nasljeđem. Dakle, zagovarati u jednoj takvoj situaciji nekakav ideološki moratorij je prava, rekao bih, vrijednosna, moralna, a onda i politička zapravo katastrofa. Jer se time nudi zapravo toliko toga što... Kao samo što dvije godine do novih izbora. Što je neprimjereno i mislim da je to neprihvatljivo. To je ta politička dimenzija glasačima u Hrvatskoj koji usprkos ovim teškoćama socijalnim, demografskim, gospodarskim, ipak težište stavljaju na ovu vrijednosnu ideološku razinu, jer nekakva temeljna pitanja, a bez njih se ne može ništa ni drugo napraviti, jer zapravo kad imate vrijednosnu duhovnu krizu, onda ona proizvodi zapravo sve ove krize koje postoje u Hrvatskoj. I sada nuditi taj moratorij je, rekao bih, promašeno potpuno, bez obzira ko to radi. Zanimljivo je da to nudi sveučilišni profesor koji je sigurno vrsni stručnjak u romanistici. Mene čudi jedino da ga njegova supruga, koja je mlada, neiskusna, ali je obrazovana filozofijski, a to znači i politički, i vidi se po njenim nastupima da to ima dubinu, ne ulazeći sada u detalje i da ne ocjenjujemo to, da ga nije upozorila upravo na ovu dimenziju. Dakle, da je to nuđenje jednog konačnog, dakle, već i onako u ponoru Hrvatska se nalazi vrijednostom identitetskom nuđenju jednog potpunog kaosa i raspada. Teza je samo dvije godine zbog borbe protiv korupcije. Nema to dvije godine. To znači da vi prodajete temeljne integrativne vrijednosti, dakle, identitet prodajete da bi se došli na vlast i zapravo nudite nešto što je zapravo i upropastilo HDZ. A kad se radi to je ta dimenzija, o tome bi se moglo puno pričati, dakle, o toj dimenziji, koliko je to promašeno u Hrvatskoj, ali i načelno, dakle, temeljna razlikovnost iz koje proizlazi politički programa, onda i povjerenje birača, građana, dakle, jesu upravo ta temeljna ideološka opredjeljenja koja u Hrvatskoj, dakle, još uvijek, dakle, mi se zapravo vraćamo sada na razdoblje prije 90. Mi smo, dakle, u nekakvoj građanskoj paradigmi, tome težimo, dakle, i to je definirano u Ustavu. Međutim, mi se još uvijek držimo te vrijednosne ideološke paradigme jednog zločinačkog totalitarnog sustava koji je među najzločinačkijima kad se radi o komunističkom svijetu. Tako da je to potpuno promašeno i to bi zaslužio jedan mali simpozij, da se politološki, rekao prvenstveno, pa i svjetonazorski. Ova druga tema, mislim da ove sve sad moguće koalicije, kombinacije, naravno da u tom rasulu političkom hrvatskom, da svatko sanja kako bi se dočepao vlasti i moći, što je zapravo jako loša poruka. I tu se slažu sve moguće kombinacije, želje, ambicije, gdje svatko zapravo vidi sebe gdje bi nešto ugrabio. Jedna od tih kombinacija sigurno i ova koju vi govorite, ali to forsiraju medije. Međutim, ona najrealnija kombinacija, ja to govorim sa stručnog motišta i to sam objašnjavao kad se pojavio Možemo na lokalnim izborima i slično, i znajući cijelu pozadinu, jer sam išao istraživati i ta sam napisao već, dakle, da je najrealnija kombinacija nakon sljedećih, to znači skorih parlamentnih izbora, ta kolonizatorska sinteza, to znači ako Plenković ostane na čelu HDZ-a, dakle, on i Možemo, bez obzira na neke prividne razlike, dakle, on je toliko ubio HDZ i sve ono što je vrijedilo u HDZ-u i neutralizirao sve moguće ostalo, jer oni imaju iste gospodare. Koliko to oni razumiju i znaju, nije važno. Dakle, oni imaju, kratko rečeno, dakle, kolonizatorske gospodare koji će jednima drugima koji su ih stvorili i doveli zapravo na te pozicije. Kad pogledate samo financijske pokazatelje kako je nastao most, ko stoji iza, to je zastrašujuće. Imate sve u njihovom institutu, krenete za političku ekologiju. Dakle, Možemo govoriti. Možemo, dakle, političku ekologiju. Dakle, sve dalje, dakle, vodi vas i to je zastrašujuće kad vidite, dakle, na koji način je to rađeno. To je tipična kolonizatorska priča, dakle, koja se ne događa čak ni u afričkim državama. Danas to se malo složenije radi. S druge strane, kad gledate Plenkovića, dakle, on je doslovno od tih interesa i među njima vrlo dominantnih prosrbijanskih interesa, velikosrbijanskih. Dakle, on je instaliran na čelo HDZ-a zapravo bez ikakve HDZ-ovske, rekao bi, hrvatske nacionalne osnove. I doveden je, dakle, da uništi HDZ, da neutralizira sve što vrijedi u HDZ-u, da korumpira, kupi, dakle, i on je, ja sam ga već davno u medijima nazvao, niko to ne prihvaća, dakle, neprosvjećeni apsolutisti. Dakle, rekao bi da on čak po svom kapacitetu, habitusu, čak ne razumije što radi, nego jednostavno je doveden. Ono što je Milanović, koji ima tih iskričavih trenutaka, slikovitih, rekao da je on, dakle, obični briselski ćato.
a u toj poziciji je bio, dakle, oni su generacija i sam Milanović, međutim, ipak ima neki personaliti, ajmo to tako reći, za razliku od Plenkovića, dakle, koji je čisti, neprosvjećeni apsolutist, jel, tehnokrat, diktator, nesvjestan šta radi, jel, dakle, njemu i njegovom malom skučenom svijetu ugodno, a sve ostalo nije važno. Međutim, nažalost, jel, ovaj stroj koji stoji iza njega veoma je moćan, dakle, to su interesi vlasnici medija, kapitala, koji su duboko kolonizirali Hrvatsku prvenstveno, dakle, preko velikosrbijanskih interesa, jer isti interesi su pomagali Slobodana Miloševića i Karadžića i s njima se grlili i ljubili još ovaj, sredinom 90. kada je sve bilo jasno. Jel? I sad u tom projektu, dakle, ovaj, uvučen je, nažalost, i Plenković i ja sam, mislim, i u vašoj emisiji ili nekim drugima naglašavao, dakle, da nije Pupovac problem, dakle, ovaj, jer on radi transparentno te stvari, ne zapravo onaj komu to omogućuje. Prema tome, Plenković je jedan od razloga zašto je doveden, zapravo, da bi SPC, jel, kao ključna kolonizatorska institucija ovaj, Velike Srbije, da bi i ovo što simbolizira Pupovac, dakle, i njegova stranka koju je osnovao ratni zločinac, ovaj, Goran, da, Goran nikad, Hadži, dakle, sve je to na neki način nikad čitljivo. Nikad nijedna javna kritika nije uputio o bilo čemu iz tog balona. E, tako, dakle, da po mojoj nekoj procjeni, dakle, nevezano za sada izvore i prije nego sam ušao ovaj, u DP, uopće politički se izravno angažirao. Dakle, ja sam to pisao, je to prevedljivo, dakle, u tjedniku 7 dnevno, baš kad su bili lokalni izvori, jednu seriju članaka, gdje sam već tada zapravo vidio, ono, to je čista struka, rekao bi ništa mudro, jel? Da buduća koalicija koja se gradi, jer Hrvatska je nažalost okupirana tako duboko, i to se veže za prvo pitanje koje smo imali. Dakle, i to na neki način, ako netko strukovno ne razumije, ali to narod osjeća. Jel, i tu možemo vidjeti, dakle, tu to potrebu. Teško mi je Benčićko zamisliti sa Plenkovićem. Ne, to uopće nije. Možda, to vam je percepcija. Jel, ovaj. Pogledajte nekoliko dana, ovaj, dakle, kad gledamo personaliti, jel, ovaj, Sanadera i Plenkovića, Sanader je ono kaplaro, a ovaj, Sanader je nekako, ovaj, rekli bi, pukovnik. Jel. Međutim, pogledajte kako se taj slom brzo događa. Dakle, kad se potroši oni koji su ga doveli, dakle, onda ide ta eliminacija, to je tipično i to je, dakle, stara pouka iz povijesti. Jer onaj koji izdaje matično ovaj, društvo, dakle, matičnu zajednicu, naravno da ga koriste svi nekakvi ovaj, interesi koji su protiv toga društva, ali čim ga potroše, to je uvijek u povijesti svuda bilo, ne samo u Hrvatskoj. Dakle, nakon toga odbac je rekao izdao, dakle, vlastito tkivo, jel, ovaj, kojim pripada, dakle, ono, po porijeklu i svemu, identitetu. Ovaj, onda naravno da se u njega ne može imati povjerenja, pa da, ovaj, tako da i ta priča da će Plenković završiti negdje u Briselu, to smo imali baš u vašoj emisiji, dakle, on ide putem Sanadera, to je nedvojbeno. Dobro, sad je aktualna smjena, promjena koja ima 100 lica i nalica ministra obrane Banožića. Prvo, i stigao je Anušić, kao možda najčišći kadar ovoga u HDZ-u. Prvo, je li mimo, kako bih rekao, mimo zdrave pameti da je Banožić maknut tek nakon prometne nesreće gdje je ubio jednog čovjeka? Je li elementarno pristojno da je smijenjen dok je bio u komi? I treće, ovoga, zašto je izabran Anušić? Ajmo jedno. Ma, mogli bi ovaj, puno o tome. Dakle, kao i svi ministri, ovaj, bilo oni koji su već ovaj, smijenjeni, njih 20-ak ovaj, koji je odobrao, ovaj, dakle, neprosvjećeni apsolutist Plenković, koji je, eto, da bi on malo stršio, doveo još gore od sebe. Jel, bez obzira što, dakle, i u HDZ-u svuda u državi, dakle, ima silno stručnih ljudi, dakle, za niz ministarskih mjesta, sigurno se u roku tjedan dana može pronaći 10 ministara za svako ministarsko mjesto koji će znati raditi ovaj, svoj posao i to uopće nije, dakle, u Hrvatskoj ne postoji taj problem, ali postoji taj kriterij, jel, dakle, podkapacitiranog čovjeka kao što je Plenković u svakom pogledu, dakle, asocijalca, jel, ovaj, Banožić. Dakle, govorimo o Plenkoviću, jel, a onda naravno da je Banožić jedan od takvih kadrova i sve skandale koje smo ovaj, gledali. I mislim da je tu ovaj, ali nesvjesno pogriješio Milanović, jer ja mislim da bi Banožić već bio smijenjen ovaj, da nije toliko ovaj, došao u središte ovaj, tog sukoba. Insistiranje Milanovića zapravo na neki način njega je očuvalo, ali kad gledamo sve skandale koje ima i o kojima se sada tek otvara zapravo priča, nakon njegove smjene, a to je logično ovaj, u nepotističkim sustavima i takvim ovaj, korupcijskim vezama, sad ide ovaj, sad će cijela istina izaći, dakle, pa onda će se sigurno vidjeti da zapravo ova tragedija koja se dogodila, jel, ovaj, zapravo na neki način logična, jel, i silno tragična, dakle, za tu obitelj
i s pravom pojedinci samo u medijima naglašavaju, dakle i bave se Banožićem, ne bave se zapravo sa tragedijom jedne obitelji koja je očito bila marljiva. Tako jer je, u subotu u 6 ujutro ići mali privatni poduzetnik na posao, dakle govori dakle supruga, dvoje djece, maloljetne ostalo, dakle to je, rekao bih, priča i to traži solidarnost i javnu pozornost. A onda dolazi pitanje, dakle, koji su to kadrovi koji na taj način, a vidimo sad dakle da... Ali fantastično je, mogao je raditi što je htio. Kao ministar još državne imovine ništa nije napravio, a obećavalo se, navodilo se. O ministarstvu obrane da ne govorim. Stotine afera, stotine nespretnosti. Dakle, nema kriterija. Ako ste odan i poslušan, kao nekad, nema ovoga, ništa vam ne stoji na putu. Ako bismo rekli da, dakle, dva najsjajnija ministarstva u Republici Hrvatskoj ovih 30 nešto godina, nedvojbeno su ona koja su zapravo bile glavne institucije u kojima se kreirala obrana Republike Hrvatske. To je, dakle, ministarstvo policije i obrane. S time da je obrana, naravno, pogotovo kad je zapravo ZNG i formalno prešao iz policije, to je opet duga priča, dakle, u Hrvatsko ministarstvo obrane. Dakle, to je, rekao bih, najsjajnija institucija u kojoj je bio cijeli niz heroja, zaslužnih ljudi. Ona je postupno, upravo od ovih protuhrvatskih interesa, dovedena sada u jednu strahovitu kaljužu, gdje se sjajno uklopio i Plenković i Banožić sa svim tim potezima i aferama koje smo mogli slušati od nabave zrakoplova i svih tih problema. Dakle, do destrukcije samih oružanih snaga, nesluženja vojnog roka. Dakle, nije to počeo Plenković, ali on je doveden zapravo da taj završni rez napravi, dakle, u destrukciji svega, razaranju svega što vrijedi u Hrvatskoj. Zašto sada Anušić? Tu je sad, rekao bih, meni je posebno, kako pratim, dakle, posebno drag Anušić kao osoba, kao političar, jer prvo on je, njegova obitelj, njegova braća su, dakle, hrvatski branitelji. I on je 10 godina, dakle, dokazivao se, gradio svoju političku karijeru u Antunovcu i sjajne projekte, dakle, od europskih i drugih, dakle, sjajne stvari napravio. Nakon toga je prešao, otvorili mu se prostor u HDZ-u koji je tada vidio, dakle, taj njegov potencijal. Međutim, i to je, rekao bih, najvrijednije, dakle, pokazalo se da je on već tada, kada je prelazio u HDZ, dovoljno sazrio i nije nikada kapitulirao, jer je taj njegov integritet, dakle, vrijednostni, se vidi. I sada je on zapravo gurnut u jednu upravo tu kaljužu. I to mi je žao, jer preostalo je premalo vremena da bi on mogao u tom živom blatu, dakle, u kojoj je pretvoreno ministarstvo obrane. Evo i ja, rekao bih, navijam i nadam se isto tako, kao što sam rekao za Milu Bulja, da Anušić neće u tom glibu koji je pripremio Plenković i svirani i destruktori, da neće u njemu potoniti. Iskreno žao mi je. Pa to su razlozi. To je tipična metodologija, ono školska, rekao bih. Dakle, kad jednog čovjeka, naglašeno komunistička, kad nekog čovjeka hoćete koji je vrlo moćan u svom prostoru, to znači on je, dakle, on nije doveden kao Plenković na nešto. Dakle, on je gradio to na čemu se dizao. Dakle, to je jedna cijela struktura, najprije u Antunovcu, onda i u HDZ-u. Dakle, i on je stvarno, rekao bih, u pozitivnom smislu, dakle, izdanak te strukture županijske. E sad, obzirom da ga se ne može slomiti slično kao što se nije moglo ni Ivana Penova u Vukovaru, to je tipična metodologija da ga se izvuče iz te njegove baze i sredine i da ga se gurne u ovu kaljužu. Recimo, da vidite kako su to komunisti radili. Recimo, to je, takav je bio obračun metodološki komunista, a to je opet sovjetska škola boljševička, sa Andrijom Hebrangom Sarin. Dakle, on je bio, dakle, čovjek koji je bio apsolutni gospodar tada, dakle, Komunističke partije Hrvatske i tako dalje. Oni su njega izvukli u Beograd za dvostrukog ministra, da bi ga, dakle, maknuli od svoje baze, onda su u toj bazi napravili dvostruke izbore, dakle, neutralizirali, dakle, eventualni njegov učinak, i onda kad su ga osamili, izolirali, onda je išla ta likvidacija koja je jedna od najtragičnijih u novijoj hrvatskoj povijesti. Dobro, evo, recite mi sad još jednu stvar. Nije li paradoks da HDZ vodi do te razine anacionalnu lijevu politiku, da recimo financira Srpske novosti, a da pritom nikada, ali baš nikada, ni jedne kritične riječi od Plenkovića nismo čuli, niti od vodstva HDZ-a o tome, o jednom tekstu, a nema broja da ne vrijeđa bar na 5 osnova. Ne znam, evo ja sam... I sad smo čuli da je vrh zapravo stranke, čine sad Janušić, Medved, gospođa Zdravka Bušić, dakle, eminentni
pripadnici desne struje u tome. Niko od njih slova nije progovorio, Anušić jedini je. Protiv toga, perverzna situacija. Pa, ne znam, ja sam sebi već sam dosad u emisijama o kojima nastupam i vi je pišem. Pokušavam da ljudima objasnimo kako je to mogu. Pokušavam objasniti zapravo da tu nije ništa čudno. Ako pogledamo, dakle, ko je Andrej Plenković, dakle, koji je njegov životni put u smislu, dakle, nekakvih opredeljenja, dakle, njegova anemija, jel, da se izbjegne, i to je teški kompleks, da sad ne ulazimo u tu cijelu analitiku, dakle, on je doveden kao otrov, jel, na vrh HDZ-a da dovrši proces koji je Sanader, da ne ulazimo u ranije razdoblje, Manolić, Mesić i sve ostalo. Jel? Puno toga vrijednog je bilo u HDZ-u. Sjetimo se samo prve vlasti u Zagrebu, HDZ-ove i tako dalje, koliko je bila snažna. Dakle, to je sve sustavno pometeno. Tako ako gledamo ko je Plenković, s kojim zadatkom je doveden, već sam rekao, dakle, da dovrši proces kolonizacije Hrvatske, da neutralizira još HDZ kao jednu strukturu koja ipak ima neke ljude koji barem misle da će, da će pružati neki otpor i tako dalje, i tu šutljivu većinu koja čeka da se pojavi neko ko će spasiti HDZ, a onda i te neke partikularne interese u HDZ-u, a to ne može se dogoditi bez spasa Hrvatske, jer to je precizan, dakle, danas proces, dakle, pored GPS-a i svega ostalo. Dakle, nije to nekadašnje vrijeme kad odete negdje 100 km, sakrijete se, pa vas niko neće naći 20 godina ili cijeli život. Da. Danas je sve se prati, sve se locira, čak informatički, dakle, stroj to sve radi. Tako da, ispomenuli ste, dakle, i Zdravku Bušić i Medvede, napravim brojne druge, dakle, koji su doslovno kapitulirali i postali veleizdajnici. Anušić to nije. I sad dolazi u situaciju gdje će sigurno biti izložen toj neutralizaciji, tako da je to logičan potez razaranja Hrvatske, dakle, i Plenkovića sa ovim što sam rekao, dakle, njegovim ciljevima, njegovim kapacitetom, dakle, neprosvjećenog apsolutiste, da se posluži tom starom komunističkom, a inače makijavelističkom metodologijom, dakle, izvuci čovjeka iz njegove baze gdje je uspješan, gdje ima potporu i tako dalje. I gdje ne smiješ likvidirati, ćeš izgubiti i dovesti u pitanje ono što on donosi na parlamentarnim drugim izborima. Međutim, ja vjerujem, obzirom na njegov dakle, životni put, da je on izrađen i da se neće dati utopiti u toj kaljuži, a to je osnovna svrha zašto je doveden. Dakle, da dovedete bilo koga u tu kaljužu sad do sljedećih izbora, koji će biti možda za pola godine ili nekako. Ne možete ništa napraviti. Ne možete ništa napraviti. Idemo sad na kratki blok reklama, a onda se vraćamo drugim temama. Agrokoru, može li Agrokor praktički srušiti ovu vladu? Reklama i evo nas natrag. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava. Iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžba je na telefon 099 3996 011.
Evo nas natrag. Dakle, američka arbitraža je prihvatila prosuđivati, odnosno suditi, arbitrirati u slučaju Agrokor. Ono što je važno reći, ta arbitraža u pravilu ne uzima slučajeve kad nije izgledno da će završiti onako kako se od nje traži. I ono što je još važnije, iza arbitraže ne postoji mogućnost žalbe, gotovo je. Dakle, zaočekivati negdje u prvom, drugom, najkasnije trećem mjestu da će arbitraža donesti konačnu odluku, treba li država Ivici Todoriću vratiti recimo 5 ili 7 milijardi eura. Ako se to dogodi, treba li pasti vlada? Vlada je već trebala pasti kod donošenja Lex Agrokor. O tome sam ja i pisao jedan feljton u 4 opsežna nastavka. Gdje sam, dakle, ostao je narativ koji su naravno potvrdile korumpirane institucije, uključujući većinu u Ustavnom sudu, da je taj Lex Agrokor sukladan europskoj pravnoj stečevini, hrvatskom ustavu i cijelom nizu zakona, koji se stečajnom i drugim zakonima koji se odnose na gospodarstvo u najširem smislu. Međutim, ja sam tada citirao najuglednije sveučilišne profesore koji se od Jasnice Garašić do Petra Miladina i 3 ustavna sudca u izvanrednom mišljenju gdje su oni izrijekom vrlo jasno rekli i to će se, dakle, to je dokaz, to će biti ključni dokaz, dakle, u pravnom smislu na arbitraži, dakle, da je Lex Agrokor i sve, dakle, ta otimačina Agrokora, pustimo sad kako je Agrokor nastao, kako ga je stekao Todorić, to je ova neka druga priča, ali formalno pravno, dakle, to je bilo njegovo, odnosno njegovo vlasništvo i još drugih dioničara koji su sudjelovali u tvrtkama koje su učinili Agrokor. Todorić sad izlazi s tezom da je postoji neki šalabahter iz Brisela. Da, ovako, dakle, to je ključno. Dakle, hrvatski vrhunski stručnjaci, uključujući 3 ustavna sudca, i Petar Miladin i Jasnica Garašić, nabrajam druge, dakle, ko hoće neka to iz Googla, dakle, u tom feljtonu, gdje sam točno citirao, da su oni rekli upravo suprotno, dakle, da je to protivno europskoj pravnoj stečevini, da je to protivno hrvatskom ustavu i da je to protivno cijelom nizu hrvatskih zakona, zakona o stečaju i drugih. Kad se radi o makroekonomskim učincima, ja sam tamo iznio cijeli niz podataka i neke sigurnosne projekcije, što to znači i za prehrambenu, a onda je sigurnosna suverenost Hrvatske, dakle, koja je izgubljena kad nemate hranu, dakle, praktično nakon 2 dana što ne hranite vojsku i policiju, zna se što se događa. Imate generalnu pobunu koja sama ruši. Dakle, ravnateljica, mislim da je još doktorica Vizek Ekonomskog instituta u Hrvatskoj, dakle, ključne institucije, rekla da je to prava makroekonomska katastrofa za Hrvatsku. Dakle, to su stručna mišljenja koja su izrečena tada. Isto tako, što je tada čak se pojavilo u medijima koji su pratili to, pa i kasnije kad se otvorio slučaj Vujčić koji je zapravo sudjelovao, iako je on čelni čovjek Hrvatske narodne banke, zapravo on je sudjelovao u tom kriminalu, da je pogodovao onom Strvinarskom fondu iz Amerike i tako dalje. Ali ključna osoba je nedvojbeno, dakle, ta famozna Borg skupina, dakle, gospodar te Borg skupine jest upravo Andrej Plenković. Da bi se njega spasilo, tada je žrtvana njegova miljenica, Martina Dalić, posle je smijenjen Ramljak, da ne ulazimo sad u sve to skupa. Dakle, već tada je trebalo da je bilo čistoće institucija u Hrvatskoj, jer 3 ustavna suca su detaljno, svaki izdvojeno, dakle, svaki od njih je ne zajedno, nego pojedinačno, ali se sve svelo na ovo, gdje obavještavaju da će u budućim sudskim procesima, dakle, biti zadovoljeni svi oštećeni interesi. Dakle, to je takav dokaz u ovom procesu gdje je već, što ste i sami rekli, dakle, da je to već uobičajeno, dakle, Hrvatska, Republika Hrvatska, na DORH-u ime Republike Hrvatske koji je zastupa u tim međunarodnim sporovima, arbitražama i slično. Dakle, oni su prigovorili na nenadležnost arbitraže. Čim je ona sebe proglasila nadležnom, a obzirom na sve ovo što govorim, dakle, sigurno to Todorić ima negdje posloženo. Ako ništa ima u feljtonima, onda može još proširiti. To je, rekao bih, teško ili minimalno ili nemoguće očekivati da će Todorić izgubiti u arbitražu. Tim više, jer se sigurno, to će se pokazati prije kasnije, dobro nagodio sa vrsnim američkim kućama koje ne bi ušle u taj proces
i vjerojatno se dogodili o postotku da će ići njima. Dakle, ne bi to tako... Motiva, dakle, ali ovo je ključno što sam rekao. Dakle, i kad govorite o padu vlade, ona je tada trebala pasti na slučaju Agrokora. Međutim, išla je poslije i korona. Dakle, tada je bilo raslojavanje u HDZ-u i zapravo u tom obračunu unutar HDZ-a. Puno se je treslo, Plenković to se isto zaboravlja, međutim krenula je korona i tada je on iskoristio to za uvođenje zapravo otvorene diktature u Hrvatskoj. Dobro, famozni šalabakter o kojem govori Todorić iz Brisela. Možda da vidite, dakle, oni su angažirali sveučilišnog profesora Petra Miladina da bude recenzent stručni tog. I on je naravno masakrirao taj zakon, međutim oni ništa nisu usvojili. Kad je on to vidio, on je javno napisao da se ne ostramo, ono, da zaštiti sebe kao stručnjaka, rekao je, dakle, doslovno, vrlo grubo, ali očito je morao to napraviti, jer je to bio bezobrazluk par excellence da se ne prihvati ništa, a kamoli ono ključno. Dakle, zabranjuje onda moje ime dovoditi u bilo kakvu vezu sa tim zakonom. Ja? Šalabahter, dakle, Todorić govori o dvije stvari koje zlokobno djeluje. Prvo je da postoji šalabahter iz Brisela koji je dobio Plenković u kontekstu uništenja Agrokora i drugi je da je trenutni dug Agrokora 4,5 milijarde eura, a da je bio 5 milijardi kad je on upao u krizu. Dakle, još ovaj skandal, dakle, sa ovim vještačenjem vezano za proces koji se vode njega. Dakle, to je sve, rekao bih, nepotizam, korupcija i sad je pitanje koje je u toj dubokoj državi. Svi su participirali, dakle, ova Bor skupina, imate, dakle, ona je procjena da će oni za cijele svoje usluge, dakle, u ovom operaciji sa Agrokorom, uključujući Peruška i tako dalje, da će uzeti 130 milijuna eura. I još su se u medijima hvalili da je to sa 50% popusta obzirom na standarde koji se primjenjuju u EU. Dakle, imate jednu tragikomediju kad uđete samo u naslove ili pod naslove koji su pratili taj slučaj kako Hrvatsko ispiranje mozga za tjedan dana više niko ne zna šta je bilo dominant. Dakle, nova afera. Dakle, stare afere se potiru sa novim još većim aferama. Plenković tvrdi da nema da je DORH, da je to odluka DORH-a. Ako je DORH pogriješio, DORH je pogriješio. Nisam ja. To je teza. Dakle, to je toliko nestručno da bi tu trebalo stvarno sigurno ima zdravog tkiva i u DORH-ova i u policiji, imamo brsne stručnjake, međutim oni su tome todom, jel, kuhane žabe i egzistencijalne ucjene paralizirani i prije i kasnije morat će buknuti taj otpor da se neutraliziraju te točke. Dakle, korupcija se gdje je ključni čovjek, naravno Bajić koji je nadživio, ne znam, tri predsjednika i tako dalje, ne znam koliko premijera, jel? I ključni je, dakle, u tom spremanju i manipuliranju sa DORH-om i bez obzira na njegovu smjenu vezanu za Lex Perković, kad je napravio nevjerovatan međunarodni skandal, maknuti na drugo mjesto, ali svi koji su došli nakon toga su zapravo bili njegovi ljudi. Ali to je vrhunac cinizma tvrditi, kao što Plenković tvrdi, da on nema ništa s tim. Pa on je taj koji postavlja. Ne, on od prvog dana tvrdi, ali dakle, postoje dokazi, svjedoci, jedna momčad, rekao bih, stručna koju su oni pozvali isto na taj prvi sastanak, pozvali su, dakle, ove svoje borgovce, ali valjda zbog lefa da maskiraju stvar, pozvali su zadrugu za etično financiranje. Ne, koji su predložili jedan, to sve ima u feljtonu pa hoće detalje, dakle, koji su predložili švicarski i austrijski model, pozivaju se na, dakle, na kvalitetu hrane, očuvanje prehrambene suverenosti, značaj demografske sigurnosti, dakle, ako vi kontrolirate prostor poljoprivredni i tako dalje. Dakle, to je cijeli niz učinaka, predlagali su taj model zapravo da ako se već ide, dakle, ako je Agrokor u takvoj krizi, dakle, da on treba postati dioničko vlasništvo hrvatskih građana. Po austrijskom, dakle, i sličnom modelu, naravno, i to su bili čestiti ljudi, međutim, ja nisam ih, dalje bilo neke snage i volje, nekakve, ja sam čak mislio s njima komunicirati, zapravo jer njima je zanimljivo to, jel? Dakle, koliko moralnih ljudi ima. Dakle, oni su biznismeni, jel? I tržišno rade. Dakle, njima je ponuđeno da i oni uđu u ovaj model, jel? Dakle, veleizdajnički koji se dogodio i protuzakoniti s Agrokorom. I oni su rekli, budući niste prihvatili naš projekt, mi ne želimo sudjelovati. Dakle, odustali su od zarade, videći pravu katastrofu i ne želeći se, to su mlađi ljudi, dakle, ne želeći se blamirati u budućnosti. Dakle, prema tome, Agrokor je, dakle, to je najveća organizirana pljačka na prostoru, ne znam sad Ukrajina, Rusija i dalje, ali dakle na prostoru bivše Jugoslavije. Ja? Dakle, gdje je protivno europskoj pravnoj stečevini, dakle, to ne govori Josip Jurčević, nego to govore svi vrhunski stručnjaci, uključujući ustavne institucije, dakle, protivno europskoj pravnoj stečevini, protivno hrvatskom ustavu i zakonima i da ono pozivanje na Parmalat u Italiji nema nikakve osnove. To sam baš htio sad reći, da, to je potpuno druga. Tako da je sve bila prijevara, dakle, sa te medijske, političke, korupcijske moći, neprosvjećeni apsolutist neprekidno tvrdi da on nema nikakve veze s time, a zapravo on je gazda, jel, Bor skupine i o tome je dovoljno samo uzeti podatke iz medija iz tog doba. Ne?
Da. Druga velika tema koja cirkulira po Hrvatskoj i traje već zapravo tjednima, a sad je narasla do činjenice da je jedno 14-godišnje dijete, doslovce dijete, dakle 2009-godište i jedan 16-godišnje, uhićeni su zbog takozvanog desnog ekstremizma. Dakle, ta histerija gdje se uhičuje na stadionu ko pjeva problematične pjesme, pa u jednom gradu, pa u drugom gradu, pa u trećem, u državi koja se raspada u pravnom smislu, državi koja nije sudila ni 10% zločina u Domovinskom ratu, državi koja ima desetke tisuća ljudi bez papira koji bauljaju po Hrvatskoj, vlast se odručila tražiti filoustaše, uključujući i u dječje dobi. Ima li kraja tom ludilu? Pa rekao bih, nije to baš tako bez veze. Jel, zapravo, ako u ratu porazite neku zajednicu, ubijete joj pola stanovnika, ali ako ostane ta identitetska, socijalna kohezija, dakle, ako ostane ta vrijednosna struktura, prije ili kasnije, dakle, ta zajednica će se izvući, spasiti, oporaviti i tako dalje. Ali ako ubijete vrijednosnu strukturu, onda je to zapravo potpuno, dakle, smrt te zajednice, ona nestaje, asimilira se, raspadne se i tako dalje, u nešto drugo i slično. Tako da ovaj posao koji radi Plenković, zapravo to je model koji je Slobodan Milošević uveo, dakle, ustašizacija na temelju jasenovačkog mita i svega, ali ekstremni primjer je toga bio 87. do 90. gdje je upravo to, taj hibridni specijalni rad, dakle, forsirao, dakle, tu ustašizaciju u Hrvatske sa jednakom terminologijom koju sada koristi Plenković. Svatko može otići, barem u Zagrebu, u NSK, uzeti bilo koje tiskovine, dakle, i u Hrvatskoj. I na internetu se može. Da, ali dobro, iz tog razdoblja, ne znam, to sve, ali dakle, postoje, bilo u informatičkom obliku ili u NSK, dakle, pa prolistate bilo beogradski tisak ili ovo, dakle, ustašizacija Hrvatske, bila je glavno specijalno ratovsko opravdanje za tu agresiju, a s druge strane bila je motivacijski čimbenik zastrašivanja ili motiviranja da se obračuna s tim ustašama koji su dehumanizacija njihova se događala i tako dalje. Sad se opet na svakom koraku navode. E sad, da vidimo samo, dakle, dovoljno je samo spomenuti da vidite dokle nije to Plenković počeo, on samo završava posao. I to je iznimno važan posao jer operativnu akciju, dakle, da se sve svede na Za dom spremni, koji inače stari hrvatski pozdrav, ja sam jedina osoba koja je to vještačila za potrebe suđenja Josipu Šimuniću pred Međunarodnim sportskim sudom u Lozani i za suđenjima pred Prekršajnim sudom u Hrvatskoj. Dakle, naravno da je to stari hrvatski pozdrav i da je, dakle, da sad ne ulazimo u sve te detalje, dakle, oni su sveli sve na to, jel? I onda kad eliminiraju HOS pomoću tog pozdrava, kad ustašiziraju Hrvatsko, onda će ići, dakle, jer taj pozdrav su, o tom postoje videozapisi, dakle, ja sam bio i osnivač i prvi ravnatelj središnjeg arhiva Ministarstva obrane, dakle, imamo i pisane dokaze, ali i video izvorne zapise, dakle, da su gotovo sve postrojbe, dakle, pozdravljale se tim pozdravom, samo ga poslije nisu uvrstile u svoju službenu ikonografiju, dakle, i sve legendarne brigade, prva, četvrta, sedma, da ne nabrajam dalje, jel, i sad, ako se kralježnica slomi, dakle, na tome, s time da je tu operaciju javno najavio ministar Zimilanovićeve vlade 2013. godine, rekao da se time isušuje močvara. I sve što se događa sa i obitelji Mamić, i Dinamom, i nogometnom reprezentacijom, dakle, to je dakle isušivanje, kako oni kažu, močvare. Jel? Jovanović, da, ministar tada obrazovanja, znanosti, športa i tako dalje. Dakle, to je jedna operacija koja traje nevezano, jel? Ali Plenković je, dakle, doveden da dovrši taj proces koji nije on započeo. Jel? I to je sad, kao što vidimo, završna faza i dakle, od onog neraščićenog kukastog križa na Poljudu, da sad ne nabrajam tu cijelu sariju, dakle, nisu bili motivi da se, ne znam, ne sudi se Mamiću da bi se eventualno otvrdilo i tako dalje, je li on počinio neki kriminal, jel? Nego se sudi, dakle, da se eliminira njega kao ključnog čovjeka, dakle, i Dinama i reprezentacije, jer to je, dakle, bio glavni motiv. Dobro, a valja podsjetiti, kako je nogomet popularan, dakle, još ostao, dakle, integrativni glavni čimbenik hrvatskog društva. Dakle, sjetimo se da je upravo pred odlazak u Rusiju, gdje je nevjerovatan uspjeh postignut, da je pokrenut proces suđenja ključnim igračima, Modriću i Lovrenu, jel? Da bi ih se odvratilo da ne idu na prvenstvo i da se tada slomi reprezentacija. Međutim, kako, zahvaljujući providnosti, što bi rekao selektor, izbornik Dalić, dakle, kad se sjetimo, dakle, svega što se događalo u Rusiji ili u Kataru, dakle,
Jel, to je fenomen. Jel, apsolutno. Apsolutni fenomen. Ali sad se traži po stadionu. E, sada, to sada. Jesu to manekeni ili su to... Ne, ne. Dakle, i ovo u Grčkoj, jel, dakle, ova operacija sa, Bad Blue, sa Bad Blue Boysima. Još dakle, tamo. Dakle, to su obavještene operacije da se neutralizira ta socijalna skupina. Dakle, znamo mi što su navijači, znamo što se dogodilo na utakmici i simbolički na neki način to je naznačilo i početak srbijanske agresije, dakle, i obranu Hrvatske, jel, na Maksimirskom stadionu i tako dalje. Jel. I tada su navijači, dakle, u Domovinskom ratu bili integrirani i bila je športsko suparništvo, međutim, i tu se vodi operacija, tako da su skupinu od preko 100 navijača poslali, dakle, i znajući što će se dogoditi. Iako, dakle, postala je evidencija, dakle, to će prije ili kasnije izbiti na vidjelo. Sve što se događa u Hrvatskoj, dakle, najvažnije je, dakle, ubiti ono što je obranilo i stvorilo Hrvatsku. Dakle, Hrvatska se nije obranila oružjem, ono se obranila, dakle, socijalnom solidarnošću, herojstvom, dakle, vrijednostima i identitetom. I to je vrlo brzo prepoznato, dakle, u analitici strateških interesa bilo Velike Srbije ili drugih koji koloniziraju Hrvatsku, da se Hrvatska nije obranila zahvaljujući tenkovima i tako dalje, puškama, da. Nego tom zajedništvu. Vi dakle mislite da je to u nemogućoj operacija misiji koja se ide, navodi? Operacija se može, dakle, ja sam u institutu Pilar vodio centar za istraživanje mira, rata i terorizma, dakle, gdje je hibridni rat, dakle, informacijski i sve ovo što se događa u svijetu, jel, oružje je samo nužno zlo koje se koristi. Sve ovo je dakle puno bolje po modelu kuhane žabe što rade vrhunski stručnjaci, sveučilišni profesori socijalne psihologije i drugih filozofi i tako dalje. Dakle, najstručniji i najobrazovaniji umovi koje Hannah Arendt dobro opisuje, jel, kao ubojice za pisaćim stolom koje pristaju kreirati dakle, tu industriju zla zločina. Da. Dakle, hoćete reći da ustaški pjevači su zapravo podmetnuti ili organizirani ili manipulirani? Dakle, ili to uopće nije problem isprovocirati. Dakle, inače, čak u sređenim društvima uvijek imate otpor prema vlasti. Čak kad je vlast u redu u uređenim državama. Dakle, samo ako vlast kaže da je nešto zabranjeno, imate automatski ljudsku, rekao bih, reakciju šta će oni nama zabranjivati pa se to koristi. Prema tome, isto tako nije problem imati ili korisne budale, dakle, ili vlastite agente koji će dovesti do toga da se tako nešto događa. Ali kažem, to je vrlo razrađeni model koji se, dakle, a i to smo radili, dakle, u vrijeme rata i tako dalje, u informativno psihološkoj djelatnosti, dakle, proizvodnja ustaštva u vrijeme Miloševića, dakle, i kad imate video zapise sa neprijateljske strane u Hrvatskoj, dakle, svi su oni bili uvjereni, jer u tim svojim emisijima imali su svoju televiziju, dakle, sami sebe snimali, dakle, da oni ubijaju nekakve ustaše koji su zapravo neljudi, koji su tako dalje. Dakle, to je vrlo moćan čimbenik i tako da ovo sve, da se to stavlja u prvi plan, nije slučajno, jel, dakle, jer ako se već 10 godina dakle traje operativna, završna operativna operacija dakle ubijanja hrvatskog zajedništva identiteta, dakle, a to je takozvana ustašizacija na krivotvorenju svega i svačega. Dakle, s time da je svu tu simboliku samo da vidite koliko je koliko sa bijelim poljem, ne svu tu simboliku je dakle bez ikakvih problema dakle legaliziralo u Ministarstvu uprave vlast Ivice Račana i Stjepana Mesića, jel? S time... Da, ali stalno se loži vatra, pa postoji grb koji je problematično. Ne, ali tu govori koliko smo mi u tom procesu, s tim da ne govorim, dakle, da je prvo bijelo polje, dakle, čitao vrijeme u komunizmu na Markovoj crkvi, ali i u Saveznoj skupštini u Jugoslaviji, dakle, imate prvo bijelo polje. U službenom grbovniku iz Socijalističke i Federativne Republike Jugoslavije imate grbovnik sa prvim bijelim poljem, ali pa, do učinaka ovih u Austriji vezano za blajburško obilježavanje. Neko namjerno tu vatru dakle, to je, to je organizi... dakle, to je sustavni, dakle, specijalni hibridni rat, kako se to kako se zove, dakle, kompromitacija. Kad vi nekom naljepite tu etiketu, on postaje dakle, poslovno nesposoban, niko s njim. Dakle, to su učinci, zato ponavljam, dakle, uzrok svih kriza, dakle, to nije neko moje mišljenje, to je strukovno mišljenje. Dakle, kad imate vrijednosno, duhovnu, identitetsku krizu, dakle, onda sve ostale krize proizlaze iz toga. Da. I tu, to je davno Hobbes, jel, to je poznato, dakle, rat sviju proti svih, jel, čovjek je vuk, jel. To je on davno objasnio, dakle, to ima već 5-6 stoljeća kad je on to vrlo detaljno filozofijski razradio. I to su u sadašnjim strategijama, dakle, puno je važniji taj informacijski, dakle, identitetski rat, a vojska dođe samo kao, da. Eto, nužno zla da iskontrolira neke stvari. Idemo na zadnji blok reklama i vraćamo se onda u finiš emisije. Električne grijalice centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka.
modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091-232-4949. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja kada je ubijeno 11.000 Zagrepčana, a 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima te britanske prevare na Blajburgu. Kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige. Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Evo nas natrag. Neki dan smo u Saboru mogli vidjeti da je Andrej Plenković po prvi put stvarno izgubio živce, ali on se obično jako dobro kontrolira. Ovdje je baš izgubio živce i počeo je vikat na saborskog zastupnika Stipu Mlinarića. Mlinarić je dva dana kasnije dao jednu izjavu u kojoj je zlokobno je djelovala, moram reći, u kojoj je rekao da ga je Plenković u Saboru, da ga je u životu još samo jedan čovjek tako gledao, ni manje ni više nego li Kosovac Medić kada ga ispitivao u srbijanskim logorima. Usporedio je ta dva pogleda. Moram priznati da je to djelovalo zastrašujuće. Govori zapravo o pogledu punog mržnje. Dakle, Stipe Mlinarić Ćipe je heroj hrvatske obrane koji je završio u logoru i doživljavao nezamislive torture. I to ostavlja tako duboki trag i senzibilitet, nešto nesvjesno. I rekao bih da je to najbolja slika zapravo tko je Plenković. Jel? Dakle, da je Ćipe to doživio iz neke dubine, jer taj obrambeni mehanizam je ostao negdje u njemu neosvješten. Dakle, da ima potrebu to reći. Dakle, nakon 30 godina on to kaže. Jel? Tu je zanimljivo čak sad vidjeti, dakle, istražiti psihološki i tako dalje. Ali to je toliko točno jel? Kad on to kaže. Jel? I zapravo nama koji znamo što se događalo u logori i sve okrutnosti srbijanske agresije, što, dakle, zastrašujuće je to. Jel? Dakle, a to nam služi da zapravo vidimo što se događa u Hrvatskoj. Jel? I to nije dakle, izmislio Ćipe, nego je dakle, osjetio dakle, taj pogled koji je samo jedan put u životu vidio dakle, u logoru. Tu mržnju, jel? S time da rekao bih zašto Plenković gubi živce, jer je njemu već jasno da je na toboganu na kojem je bio i Sanader. Jel? I to je razlog, jel, kažem da on je podkapacitiran odnosno na Sanadera po svim referencama, jel, s time da je on zaista taj termin forsiran, dakle neprosvjećeni apsolutist. Dobro, zašto Plenković uporno ističe da je zadovoljan suradnjom sa SDSS-om? Nema jedne jedine izjave protiv srpskih novosti, nema jedne izjave protiv Porfirija, nema jedne izjave, ali kad vidi Penavu. Momentalno. Vi vidite ako pođemo od tone dokaza i činjenica, uključujući ovo što ste rekli, dakle, finansiranje novosti, to je manji dio kad gledate penetraciju aboliranih, osnovano sumnjivih za počinjenje ratnog zločina koji su abolirani ne nekom pravosudnom procedurom koja je legitimna, nego političkom odlukom. Dakle, oni su, ne samo u vrijeme Plenkovića, sve to vrhunac, dakle, penetrirani u hrvatski upravljački sustav, dakle, od lokalne razine, medija, dakle, civilnog društva i tako dalje, dakle, takvi likovi su. Ima bezbroj primjera koji su objavljeni u medijima, dakle, tko tamo sjedi. Jel? To su sve više manje, dakle, abolirani ljudi kojima uvijek preti opasnost, jel, da će neko izvući zapravo te dokaze koji su politički. I to mu je sve normalno, ali kad vidi Penavu njemu treba vjerovati. Ja stalno naglašavam, dakle, to što je možda zvuči nevjerojatno zbog te medijske manipulacije, dakle, i diktature koja vlada, ispiranja mozga, dakle, on je doveden da bi to radio. I treba mu vjerovati, i to je zaista tako. On nema prigovora na to, jer zaista radi sve
zašto je doveden. Jel? I to bi, to je ključno da shvate ovaj glasači, odnosno građani u Hrvatskoj, da se to nama događa, dakle, od institucija koje mi plaćamo i koje smo mi izabrali. I kad se to shvati, onda će ovaj, dakle, uvijek kaže se, dakle, kad se događa promjena. Dakle, kad imate znanje o nečem i kad na temelju toga steknete samosvijest, vrednujete to što to znači da je dobro, da je loše i tako dalje, onda počnete djelovati. Ako ne znate i nemate samosvijest, nećete djelovati. Tako, ćete gledati, stavite sa strane i čekate, da. I dobro, za kraj, nije li Penava počast HOS-ovcima koji će za par dana predvoditi kolonu sjećanja? Da, zapravo zato da pokaže publici, kaže, dok ih HDZ-ovci hapse, kao što su Skejo i njegovi prijatelji uhičeni na prilazima Kninu, dok im Milanović, a kasnije i Plenković, bacaju ploče sa ovoga natpisom HOS-a, mi u Domovinskom pokretu ili ja kao gradonačelnik Vukovara, ja im dajem najveće počasti. Je li to smisao ovoga što će se za par dana dogoditi? Apsolutno, to je osnovni smisao, ali opet bi naglasio ono što smo počeli emisiju. Dakle, tu se vidi ta politička zrelost, jel, snaga i odlučnost Penave. Jel? Dakle, na toj nacionalnoj razini. Dakle, on je prepoznao, jel, taj proces i da je to ključni trenutak. Ako se kompromitira, ustašizira i tako dalje ovaj HOS, tada pada cijela Hrvatska. Dakle, sve što smo postigli od 90. pada. E, sad, obzirom na ovoj situaciji gdje je taj pressing od 13. sada toliko nabujao, kao što smo rekli, dakle, da se uhičuju djeca od 14 godina, jel, koji uopće nije problem isprovocirati. Ovaj, što djeca od 14 godina o tome znaju? Ne znaju ništa. Nisu, nego su čuli da je to znaju. Nevažno je sad to. Jel. Dakle, Penava je prepoznao, jel, da je to taj ključni trenutak. Ako se tu kapitulira, ovaj, kapitulirala je cijela Hrvatska. I stoga je opravdano, dakle, upravo taj čin, jel? S time da u cijelo ovom nizu laži koje su išle glede toga, dakle, i u ranijim obilježavanjima ovaj, može se vidjeti da je uvijek na čelo kolone stavljana određena grupacija da se vidi, dakle, da smo svi branili zajedno Hrvatsku i pokušava se igrati na tu, dakle, sistem podjele, jel? Upravo je nametnula ta korumpirana vlast i Plenković i prije njega i slično. Jel? Ovo je integrativni čin sada. Jel? Pupovac, i evo za kraj pitanje, Pupovac ni u Škabrni, ni u Vukovaru, ni nitko njegov nije došao, kleknuo i javno rekao oprostite. Ali sad se prave silno uvrijeđeni kad im zapovjednik obrane Škabrnje kaže nemojte dolaziti, bolje ne dolazite. I kad im se slično kaže, odnosno zapravo sad već zabranjuje, jer Mlinarić inzistira na tome i mislim da ima potpuno pravo, da se ne kompromitira istinsko sjećanje na Vukovar bacanjem vijenaca koji se jasno bacaju za poginule Srbe u napadu na grad. Makar to Pupovac ne priznaje. Dakle, to se naravno pod legendom, dakle, pomirbe, suživota i tako dalje. Međutim, problem je, dakle, postoji jedna cijela filozofija na koji način, dakle, prvo se mora opet ovaj suočiti s time, dakle, činjenicama do istine. Jel? Na temelju istine netko se mora pokajati, ispričati i onda se može govoriti o nekakvoj pomirbi. Međutim, vi nemate nikoga, ovaj, kaže, nemate kome oprostiti. Dakle, niko se nije ni počeo suočavati, a kamoli se ispričao, jel, i pokajao za to što je napravio. Jel. I ako nekom kažete ovaj, s te strane opraštam, oni se uvrijede. Jel, ovaj, i čak vas mogu tužiti ili vas tužuju da vi njih vrijeđate. Jel, jer oni ništa loše nisu učinili. Jel. Tako da, rekao bih opet, dakle, Pupovac, Porfirije i cijela ta njihova struktura koju oni simboliziraju, radi svoj posao. Jel. Ja sam napisao isto jedan članak, dakle, vrlo opsežan, sa naslovom nikome nije tužio, jer unutar tona dokaza imam, dakle, materijala kog god hoćete, dakle, video zapisa sa zločina, sa mjesta zločina iz Domovinskog rata, da ne govorim drugo, dakle, da je Srpska pravoslavna crkva teroristička organizacija. I ona je glavni sad akter, kako više nije Jugoslavija jedinstvena država, jer, koja ime vjerske slobode civilnog društva zapravo operira na cijelom prostoru Velike Srbije. Jer. Ona je ključni akter u Crnoj Gori, ključni akter je ovaj u Bosni i Hercegovini danas, a pogotovo u Hrvatskoj. Jer. Drugo, dakle, stalno to treba ponavljati, dakle, HDZ, sadašnji Plenkovićev je, dakle, a i Sanaderov je bio u koaliciji, dakle, sa puno prava se može reći da je HDZ ključna stranka koja je, dakle, stvarala državu, bila na vlasti i tako dalje. HDZ-ovci su ubijani u Vukovaru i drugdje zato što je kod njih pronađena iskaznica. Ja? Dakle, ubijali su i pripadnici upravo ove stranke, jel? Dakle, koji je osnovo ratni zločinac. Imate taj vrhunac perverzije paradoksa, dakle, da je sada stranka koja se kiti s time da je stvarala Hrvatsku državu u koaliciji sa strankom koja je počinila agresiju, ratne zločine, genocid
i sve najstrašnije što se Hrvatskoj događa. Profesor Jurčeviću, hvala vam lijepo na još jednoj analizi. Evo, uoči smo vikenda obilježavanja dana sjećanja i dana muke Vukovarske. Hvala vam lijepo još jedan put. Hvala vam. Da. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste još jedan pres klub. Vidimo se idući tjedan, a u međuvremenu se vidimo naravno u Vukovaru. Poštovanje.